Jablaničani su se predstavili Paraćincima na tradicionalan način, programom kulturno-umetničkog društva Prijatelji, a razlike u bosanskom folkloru, ritmu, pesmi i koracima nisu smetale da se prepoznaju sličnosti. Kontrast između narodnih igara sa tla Bosne i Hercegovine i zvuka paraćinskog srednjoškolskog benda Mistake, a zatim i nastupa prvaka DC Teama, kojim su se gostima predstavili domaćini, učinio je večer zanimljivijim i neformalnijim. Dvojica gostiju iz Jablanice bili su raspoloženi da podele svoje utiske. Dobrodošli! Super, organizacija je super, sve je super. Domaćini su nam sve pripremili kako treba, mi smo sve zadovoljni. Gde su vas vodili? Danas smo imali turnir ovde, otvaranje od malog stadiona Zvjesačka trava, igrali smo tu, večeras ovaj kulturno-zabavni program, sutra je nastavak turnira i igramo u finalu, nadamo se i pobjedit ćemo. Ova organizacija je samo taka, ovo treba poželiti je. Ovo treba u svakom gradu da se dešava, ne samo ovde kod vas, već i kod nas kad dođete u Jablancu. Ovo je nešto fenomenalno, za omladinu, za starije, za sve je. Šta se vama najviše dopada? Meni se dopada sve je, meni je Paraćin drag, ja sam u Paraćinu već ima 25 godina dolazim ovde. Ja sam ovde ko vaš isto domaćin je. Program boravka gostiju iz bratskih gradova osmišljen je kao kulturna i sportska razmjena u cilju upoznavanja, stvaranja kontakta i mogućnosti za svaku drugu korisnu razmjenu, kaže predsjednik organizacijalnog odbora Susreta bratskih opština. Pobratimi su nam došli Češke, iz Perdike Grčka, Jablanica iz Bosne i Hercegovine. Tu su nastupili naše grupe iz Paraćina, iz gimnazije. Danas smo imali sportske susrete. Među nama su i deca iz Češke. Deca će da imaju svoj program u sredu u muzičkoj školi. Cilj ovih susreta je upoznavanje po bratima iz ovih opština, da se razvijaju kontakti na sportskom, kulturnom i privrednom polju, da i građani naše opštine, a i građani ovih bratskih opština imaju od toga koristi. Osim sportskih i kulturnih susreta, gostima je organizovan turistički obilazak opštine Paraćin i druženje sa domaćinima. Predstavnici gradova pobratima boravit će kod nas do četvrtka 27. maja.